Pisanje liste Informera o Vanji Ćalović zavrijedilo je toliku pažnju javnosti u Demokratskoj partiji socijalista, kako su rekli, očekuju da se utvrdi puna istina o tom slučaju. Ako je u pitanju falsifikat, onda kreatori moraju odgovarati. A ako je istina, onda je ona diskvalifikujuća za javno djelovanje aktera snimka, kaže se u saopštenju DPS-a. U toj stranci navode da su bezbroj puta ukazivali na nepoštovanje profesionalnih i etičkih standarda u medijima, posebno kada je riječ o pretjeranom i nedozvoljenom zalaženju u najdublju intimu građana. I tokom jučerašnje sjednice Skupštinskog kolegijuma stav DPS-a je bio tvrde principijelan. Iako nije smo oštro osudili slučajevi izvještavanja medija zbog kojeg su ljudi gubili živote, nećemo osuđivati ni slučaj za koji se glavna akterka nije izjasnila da li je izvještavanje medija o njoj istina ili nije, saopštili su iz DPS-a.